Najnovija tehnologija poslednje generacije u proizvodnom pogonu Dineco DOO Trebinje, proizvodnja namještaja po mjeri. Zaokruženi tehničko-tehnološki proces koji višestruko povećava kako performanse gotovog proizvoda, tako i efikasnost samog proizvodnog procesa. Moderno i kvalitetno, Dineco. Sve informacije na broj telefona 059 261 060. Dobro jutro, poštovani gledaoci. Dobrodošli u novo izdanje jutarnjeg programa Herceg Televizije. Evo narednih pola sata i ovog ponedjeljka, 17. avgusta. Nadam se da ćemo se lijepo i ugodno družiti. Sasvim kratko ćemo vam saopštiti sve neke neophodne, a lijepe informacije koje su vam potrebne za dobar početak još jednog dana. Nadam se da ćete ostati sa nama. Ono što smo vam pripremili jesu prije svega servisne informacije, stanje na putevima, malo ćemo vas informisati o tome koji su ljudi i događaje obilježili ovaj 17. avgust kroz istoriju. Dosta dobrih vijesti nam ovih dana stiže, makar što se tiče onako zdravstvenih usluga u Republici Srpskoj. Od petka, čini mi se, kada je uručena prva elektronska knjižica, dakle nemamo više, neće biti više papirologije, nešto više ćemo o tome kasnije, sve će onako biti manje više elektronski, tako da evo dosta olakšica kako za nas pacijente, tako i za naš zdravstveni sistem, tako i uštede za naš fond. Evo mi se kažem, sve ćemo, o tome ćemo svemu reći nešto detaljnije tokom jutarnjeg programa, tako da nadam se da ćete ostati sa nama. Za početak ćemo pogledati izvještaj Automoto Saveza Republike Srpske o stanju na putevima i graničnim prelazima. Dobro jutro. Jutarnja magla smanjuje vidljivost na području Markovnjić grada i Pridora te dolinom rijeke Bosne, pa vozačima savjetujemo opreznju i sporiju vožnju. Na dionicama koje prolaze kroz usjeke i pored kamenih kosina skrećemo pažnju na moguće odrone. Na putevima na kojima se izvode sanacioni radovi, privremena signalizacija reguliše saobraćaj i njeno poštovanje obavezno. Zbog izvođenja minerskih radova na magistralnom putu Pale-Sarajevo, lokalitet kamenoloma Ljubogošta, danas u vremenu od 15 do 16 časova izvršit će se privremena obustava saobraćaja u maksimalnom trajanju 15 minuta. Od danas će zbog radova na magistralnom putu Srbac-Dervinta biti izmijenjen režim saobraćaja. Vozila će se propuštati na izmjenično jednom saobraćajnom trakom u vremenu od 7 do 17 časova. Na magistralnom putu Ljubinje-Trebinje, dionica Ljubinje-Trnovica 1 i danas od 8 do 14 časova bit će obustavljen saobraćaj, a na regionalnom putu Crna Rijeka-Bjelajce od 8 do 16 časova. U toku su i radovi na asfaltiranju magistralnog puta Brčko-Bjeljina od kružnog toka Ilićka do naselja Gredice. Za vrijeme izvođenja radova saobraćaj se odvija na izmjenično jednom saobraćajnom trakom. Saobraćaj zbog radova obustavljen u tunelu Jase na magistralnom putu Prozor Jablanica. Putnička i manja teretna vozila saobraćaju obilaznicom oko tunela, dok se teretna vozila preusmjeravaju na alternativne pravce. Obustava saobraćaja na snazi u tunelu Vinac na magistralnom putu Jajce Donji Vakuf, a vozila na ovoj dionici saobraćaju obilaznicom oko tunela. Zbog izvođenja radova na mostu jednom trakom na izmjenično saobraća se u mjestu Semizovac na putu Sarajevo-Olovo. Za danas su u vremenu od 7 do 17 časova najavljeni sanacioni radovi na magistralnom putu Kiseljak-Busovača, zbog čega će se saobraćati jednom trakom na izmjenično. Nema dužih zadržavanja ovog jutra na graničnim prelazima. Na graničnim prelazima Humi-Metaljka nije dozvoljen ulazak u Crnu Goru, dok je granični prelaz Deleuša odranije zatvoren zbog radova. Ovog jutra iz Automoto Saveza Republike Srpske javila se Olga Borjanović. Prijatno vam i do slušanja.
Što se tiče servisnih informacija, snabdjevanje grada vodom odvija se uredno, iz vodovoda kažu nema danas najavljenih radova, snabdjevanje električnom energijom u ovom trenutku također je uredno i također iz Elektrohercegovine za danas nemaju najava o radovima. U službi hitne medicinske pomoći u ambulanti je pregledan 41 pacijent, 10 intervencija imali su ljekari ove službe na terenu. U Trebinskom porodilištu nije bilo novorođenih. Što se tiče vatrogasaca, imali su mir na 24 časa, nisu imali uopšte intervencija. Putevi u regiji su prohodni, kažu iz Hercegovina puteva, a što se tiče trenutnih temperatura, 22 Trebinje, Bileće 20, Nevesinje 17, Gacko 14 i Planinski preboj Čemerno 15 stepeni Celzijusa. Nakon velikog uspjeha koji je ostvaren u Srbiji, projekat Ponosna kartica počeo je da se realizuje i u Republici Srpskoj. Dio ovog projekta postala je i opština Prnjavor, a prethodno su isto uradili i grad Banja Luka, te opštine Laktaši i Teslić. Majke sa troje više djece u opštini Prnjavor uskoro će pri kupovini moći da ostvaruju dodatne popuste uz ponosnu karticu 3+, zahvaljujući potpisivanju ugovora između Fondacije za život, koja je nosilac projekta, i lokalne zajednice. Cilj je da porodice sa troje više djece ostvaruju popuste na usluge i proizvode kod privatnih lica u Republici Srpskoj. Opština Prnjavor je zaista pokazala i spremnost da konkretno izrazi svoju podršku svakodnevici i podizanju većeg broja djece. Ono što je posebno treba istaći u ovoj saradnji koja od danas je formalno počela sa opštinom Prnjavor, jeste činjenica da naši budući korisnici, građani, moći će da se konsultuju u vezi svega što se tiče prijave za ponosnu karticu u samoj opštini. Dakle, osim što će opština da učestvuje putem ovog sporazuma, imat ćemo i tehničku podršku za realizaciju projekta na taj način što će biti određen službenik u opštini koji će biti zadužen za asistenciju građanima za prijavu za ponosnu karticu. Uslov za dobijanje kartice je da je bar jedno od troje ili više djece maloljetno. Prvenstveno je zamišljeno da ponosna kartica glasi na ponosnu majku, jer je ona ta koja nosi najveći teret podizanja i odgajanja djece. Međutim, u skladu sa okolnostima, moguće je da kartica važi i na druga lica. Zahvalnost Fondaciji za život i što je Prnjavor dio ovog projekta izrazio je načelnik opštine Darko Tomaš, ističući da je ovo veoma značajan projekat za Prnjavor i ove porodice. Da ovo je jedan od važnijih događaja na području naše opštine što smo učinili u toku ove godine, i posebno je važno evo da će porodice koje imaju troje više djece na ovaj način uspjeti da, ajmo reći, ostvare uštede prije svega u potrošnji koju imaju svakodnevnoj. Naše informacije govore da otprilike negdje potrošačka korpa preko 2000 maraka, da će učešćem u ovom projektu, odnosno izdavanjem ponosne kartice i njihovim korištenjem, svaka od porodica imati sigurno od 100 do 200 maraka mjesečne uštede u svojoj potrošnji, a prema informacijama odjeljenja za lokalni ekonomski razvoj i društvene djelatnosti na području opštine ima preko 850 takvih porodica. Računica je jasna, u njihovim džepovima ostaće između 1 i 2 miliona maraka godišnje. Tomaš je pozvao sve privredne subjekte sa područja opštine da se priključe ovom projektu i pomognu porodicama sa troje i više djece. Uvjeren sam da će ova ideja naići na odobravanje naših privrednih subjekata, a ono što ćemo već danas uraditi jeste da ćemo obavijestiti korisnike na koji način da se prijave i da što prije krenemo sa realizacijom, odnosno podjelom kartica. Pored Prnjavora, dio ovog projekta su ranije postali Banja Luka, Teslić i Laktaši. Na naslovnoj strani današnjih večernjih novosti su sljedeće teme. Realizacija Vučićeve ideje formira se tim za zaštitu svetinja. Svijetu predočiti udare na hramove od Dečana pa nadalje. Vlada Srbije i Srpska pravoslavna crkva okupit će eksperte u narednim danima. Spriječiti uništavanje baštine na Kosovu i Metohiji u Hrvatskoj i Crnoj Gori. O čemu se ovdje tačno radi, saznajte na strani broj 3. Pjesma posvećena čuvenom pjevaču Tozovac i Željko Tomi u čast. Strane broj 30 i 31.
Tragedija u blizini Teslića u Republici Srpskoj, nastradale majka i kći, teško povrijeđeni muž i drugo dijete. U Moskvi treća faza ispitivanja bez zapada zbog brzine Rusa i cijene vakcine. Bijes zapada zbog brzine Rusa i cijene vakcine. Nesvakidašnja inicijativa u Austriji, Srbi odbijeni, a Bosanci bi da budu manjina. Ovakav status već imaju Romi, Hrvati i Slovenci. Strana broj 5 današnjih večernjih novosti. Na naslovnoj strani Glasa Srpske izdvaja se intervju koji se nalazi na strani broj 5 načelnika opštine Dvor Nikole Arbutine, koji kaže Hrvatska ne sluša ni svoje građane. Ruska vakcina podijelila je svijet, ali i javnost u Bosni i Hercegovini. Antiviruska histerija i u borbi za zdravlje. Strana broj 3. Preduzeće iz Bosne i Hercegovine na samoproglašeno Kosovo plasirala proizvode u vrijednosti od skoro 25 miliona maraka, ohrabrujući povratak na izgubljeno tržište. Strana broj 8. Nedostatak propisa i dalje gomila ogromne količine oduzete robe u upravi za indirektno oporezivanje, donacije još trunu u skladištima. Književnik Marko Tomaš za Glas Srpske o prvom romanu, pandemiji i globalnim promjenama, nalazimo se na brodu, a nema nikoga za kormilom. Strane broj 14 i 15. Nezavisne novine istražuju ko sve u Bosni i Hercegovini ima danonoćnu policijsku zaštitu. Desetine političara pod budnim okom policije. Strane broj 2 i 3. Mladen Rađević, najmlađi vodeničar na slapovima Krupe kod Banja Luke, konobarsku tacnu zamijenio vodeničarskim točkom. Pandemija desetkovala poslovanje autobuskih prevoznika u Srpskoj, korona prevoznicima buši karte za opstanak. Strane broj 12 i 13. Najbolji paraplivač Bosne i Hercegovine sprema se za Portugal. Memić juriša na evropski vrh. Bosna i Hercegovina u problemima zbog usklađivanja sa Evropskom unijom, crno tržište duvana cvijeta, prihodi od akciza sve manji. Niže cijene stanova u najvećem gradu Republike Srpske u odnosu na 2019. godinu, kupci u Banja Luci prošli jeftinije 411 maraka po kvadratu. Osjeti život. Probaj Humsko. Život je ljepši uz dobar internet. Vaš Elta kabel. Tu smo da olakšamo vaš posao. Brzi, sigurni, pouzdani. Isporuka vaših pošiljaka na bilo koju adresu u Bosni i Hercegovini. Dok kažeš X. X Express brza pošta. U susret novoj poljoprivrednoj sezoni izdvajamo provjereni sertifikovan sjemenski materijal krompira i luka, sve vrste đubriva specijalno prilagođena zemljištima Hercegovine, provjeren sadni materijal. Distributeri smo hemijskih sredstava vodećih kuća, sastavljamo programe zaštite i ishrane biljaka u cilju što boljih i kvalitetnih prinosa. Posjetite nas u poljoprivrednoj apoteci Agroplod u Mokrim Dolovima ili pozovite na broj 065-390-190. Na klik do kupovine, televizori već od 198 maraka. Posjetite web shop eponuda.ba ili infocentar Trebinje. Pakovanjem se dopada, onako na neku retro opciju ide to. I sviđa mi se ova čirilica, moram priznati. Vrhunska pjena. Sjajno pijem. Mogu još naspiti. Banja Lučko. Treba ti novac u najkraćem roku. Flash cash odobravam u skoku. Mikrofin.
Bolnica Gradiška i domovi zdravlja Kozarska Dubica, Gradiška i Srbac. Prve su ustanove u kojima danas počinje rad integrisanog zdravstvenog informacionog sistema, što znači da bi trebalo da počnu sa primjenom elektronskih uputnica, recepata, kartona i kartica. Osiguranici u ovim lokalnim zajednicama prvi su u Srpskoj koji će dobiti elektronske kartice. Iz Fonda zdravstvenog osiguranja su pojasnili da nije potrebno da se stvaraju gužve u nadležnim poslovnicama fonda, jer će i sadašnja knjižica važiti sve dok osiguranici ne podignu nove elektronske kartice koje će dobiti besplatno. Za preuzimanje novih knjižica za sada nisu postavljeni rokovi, te ih osiguranici mogu preuzeti prilikom odlaska u poslovnice radi ostvarivanja nekog od svojih prava iz zdravstvenog osiguranja, navode iz fonda. Iz fonda je ranije sada rečeno da će biti potreban prelazni period da bi ove zdravstvene ustanove u potpunosti prešle na novi sistem, odnosno da bi IZIS u potpunosti profunkcionisao. Nakon ovih i ostale zdravstvene ustanove u Republici Srpskoj postepeno će se uključivati u ovaj sistem i do kraja godine većina njih biće uvezana u IZIS. Direktor fonda Dejan Kusturić rekao je da su brojne prednosti ovog projekta. Sve zdravstvene ustanove i institucije biće uvezane i svi će imati jedinstven uvid u medicinske podatke pacijenata, što će spriječiti dupliranje dijagnostike i drugih usluga, a tako će smanjiti i troškove. Kusturić je dodao da će pacijenti sada moći da vide koliko koštaju usluge koje su im pružene, a plaća ih Fond zdravstvenog osiguranja. Željko Garmaz u Trebinju će predstaviti novu knjigu Vinske priče Bosne i Hercegovine. U ovoj knjizi donosi priču o sortama po kojima je naša zemlja poznata i sa 440 stranica nudi vinski vodič kroz Bosnu i Hercegovinu. Željko Garmaz je drugi niz godina pisao za Druge, 24 sata, Vjesnik, Globus, Slobodnu Dalmaciju, Nedeljnu Dalmaciju, Bosanske poglede i Valter. Onda je shvatio da je vrijeme da počne da piše za sebe onome što najviše voli, o Africi i vinima. Ovaj poznati bloger, pisac i humanitarac sa prebivalištem u Osijeku, autor je 7 knjiga, a ovih dana izašla je i 8. Vinske priče Bosne i Hercegovine. Predstavljanje knjige održat će se, kako Željko kaže, u inat koroni u ponedjeljak, danas 17. avgusta u 18 časova u vinariji Vukoje u Trebinju. Ministarstvo prosvjete i kulture predložit će danas Vladi Republike Srpske model organizacije nastave u osnovnim i srednjim školama u školskoj 2020-2021. godini, koja bi trebala da počne 1. septembra, rečeno je Srni u ovom ministarstvu. Opredjeljenje Ministarstva prosvjete i kulture i Republičkog zavoda, pedagoškog zavoda, jeste da se nastava za učenike osnovnih i srednjih škola organizuje u školskim učionicama, ali uz obavezno održavanje svih epidemioloških mjera koje je propisao Institut za javno zdravstvo, istakli su u ministarstvu. Prijedlog modela organizacije nastave u školskoj 2020-2021. godini Ministarstvo prosvjete je pripremalo u saradnji sa Republičkim pedagoškim zavodom, Ministarstvom zdravlja i socijalne zaštite i Institutom za javno zdravstvo. Veći dio nastave u drugom polugodištu školske 2019-2020. godine odvijao se po modelu nastave na daljinu zbog pandemije virusa korona. 8:57, preostalo nam je još da pogledamo jedan blok reklama. Ostanite uz program Herceg Televizije, naravno budite uz naše vijesti danas u 16:30 i pratite nas na internet portalu herceg.tv. Gledaj, pričaj, surfaj. iBox 50 paket za samo 50,20 km. Vaš Elta kabel. Restoran Ognjište je ekskluzivan restoran sa internacionalnom kuhinjom i vrhunskom uslugom. Nalazimo se na jedinstvenoj lokaciji u Trebinju, na samoj raskrsnici prema Dubrovniku i Herceg Novom. Nek bude domaćinski. Restoran Ognjište. Najnovija tehnologija posljednje generacije u proizvodnom pogonu Dineco DOO Trebinje. Proizvodnja namještaja po mjeri. Zaokruženi tehničko-tehnološki proces koji višestruko povećava kako performanse gotovog proizvoda, tako i efikasnost samog proizvodnog procesa.
moderno i kvalitetno Dineko. Sve informacije na broj telefona 059 261 060. Priča iz srca Starog grada. Portobello. Nije lako biti glumac. Definitivno je lakše voditi kafan. Na pivu zarađujem, držim krčmu, znači glavna zarada mi je od piva, a i ja ga trošim. Ima li ovo za ponijet? Banja Lučko. Vjetrenica je najveća i najpoznatija pećina u Bosni i Hercegovini. Turističko odredište i zaštićeni spomenik prirode još od 1950. godine. Smještena je uz sam rub Popovog polja u selu Zavala, opština Ravno, a od Trebinja je udaljena 45 minuta vožnje. Sve detaljnije informacije možete pronaći na zvaničnoj stranici www.vjetrenica.ba.